Allah subhanahu wa ta'ala ovu suru, suru Al-Huđurat od prethodne sure, El-Feth odvojio je sa Bismillom. Pa kaže Bismillahirrahmanirrahim. Kao što vam je poznato, Bismillah je kuranski ajet. Ali nije ajet sastavni dio nijedne sure. Bismillah jeste kuranski ajet. Ali ne ulazi u sastav nijedne sure. Pa čak ni sure Al-Fatiha. Jeste na početku svih sura, čuli ste, 114 sura, izuzev jedne sure, sura At-Tauba, nema, dakle, bismilu iznad. 113 sura iznad, dakle, imaju bismilu. Neću da kažem otpočinju, jer to, dakle, nije sastavni dio sure. Pa čak, dakle, ni sura Al-Fatiha. Kako kaže Ibn Abbas, radijallahu anhuma, nakon Allahovog poslanika, alejhiselam, najučeniji čovjek u Allahovoj knjizi, najveći, najbolji komentator Allahove knjige, kaže, Allah je objavio bismillu, ovaj kuranski ajet je objavljen, Allah je objavio bismillu da njome razdvoji jednu suru od druge. Da njome razdvoji jednu suru od druge. Pa Allah kaže, razdvajajući suru Al-Huđurat od sure Al-Feth, bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha svemilosnog milostivog. U ime Allaha svemilosnog, milostivog. Bismillah, sa Allahovim imenom, Ar-Rahman je svemilosni, Allah subhanahu wa ta'ala svemilosni koji je prema svima milostiv, koji iskazuje svoju milost prema svim stvorenjima, i dobrima, i lošima, i vjernicima, i nevjernicima, i ljudima, i džinima, i svim stvorenjima. Allah na određen način iskazuje svoju milost, Ar-Rahman. Zato nije dozvoljeno nikome, je li tako, da se nadije ovim imenom. Kao što nije nikome dozvoljeno da se nazove Allah, da sebi nadije to ime, isto tako Ar-Rahman, jer niko nije svemilostiv. Ljudi jesu milostivi, ali nisu prema svima. Allah dželavala jedini je svemilostiv prema svima. Zato nije dozvoljeno Ar-Rahman ili po nekima čak i Rahman. Po nekima čak i Rahman nije dozvoljeno da čovjek sebi nadije ime. A Ar-Rahim jeste milostivi. Dakle, postoji oko tog prijevoda malo govora, postojići prijevod nije u ovom skladu, kako rekao, ali Ar-Rahim jeste milostivi. Pojedini kažu onaj koji je posebno milostiv prema vjernicima. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala ne govori tako. On kaže da je Ar-Rahman onaj koji je sve milostiv, a Ar-Rahim jeste milostivi koji ukazuje svoju milost. Dakle, nije zadržao milost za sebe, već spušta svoju milost stvorenjima. Ime Ar-Rahman govori o Allahovoj osobini, a ime Ar-Rahim govori o Allahovoj radnji, da on ukazuje svoju milost.